način. Svjetski dan zaštite životne sredine, u okviru kojeg se, naravno, kroz brojne aktivnosti i kampanju ukazuju na brojne ekološke probleme, ali i potrebu očuvanja životne sredine. Koliko smo i da li smo daleko od primjene standarda iz oblasti ekologije i koliko se aktivno zalažemo za očuvanje naših prirodnih bogatstava, pokušat će da nam odgovori Lidija Šćepanović, pomoćnica direktora Agencije za zaštitu životne sredine, koja je naša jutrošnja gošća. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. U kom svijetu Crna Gora dočekuje ovaj svjetski datum? Kako biste ocijenili trenutnu ekološku situaciju? Imali pravo da ga slavi. Svakako da imamo pravo da ga slavimo u Crnoj Gori. Pored problema koji su evidentni, koji su transparentni, uvijek prepoznati, javni za sve, i tražimo na zajednički način i da nađemo jedno rješenje, da prevaziđemo te probleme, da ih riješimo, jer kao što znate, po Ustavu smo ekološka država, moramo zaista to opravdati. I čeka nas dug posao da opravdamo to ime ekološke države. Transponovanje zakona i direktiva Evropske unije po pitanju životne sredine je iz godine u godinu se obilježava jedan ogroman napredak. Međutim, smatram da se ne možemo pohvaliti stepenom implementacije tih zakona kod nas. Više faktora koji utiču na jednu takvu ocjenu, nedovoljna izgradnja infrastrukture koja je neophodna da bi se svi ti zakoni kod nas primjenjivali na adekvatan način, a također i potreban iz podzakonskih akata, takozvanih alata koji su vam potrebni i neophodni da bi primjenjivali adekvatno određeni zakon. Dobro, mi smo sad i uzeli kredit, je li tako, 50-60 miliona za saniranje crnih ekoloških tačaka. To treba tek da se uzme, nije se još uvijek uzeo, to je pripremna faza u okviru tog projekta sanacije ekoloških crnih tačaka. Dobro, ali ćemo opredijeliti toliko novca za saniranje? Opredijeliti 50 miliona eura za sanaciju tih ekoloških tačaka, crnih ekoloških tačaka u našoj zemlji. Dobro, to su tačke, sama riječ govori, njih je koliko? Lokacije koje su pred... Na nekim dijelovima crnogorske teritorije, ali mi na svim dijelovima, pored puteva, na ekskluzivnim lokacijama, najljepšim dijelovima zemlje, prirodnim bogatstvima, gledamo kese sa smećem, gledamo šporete na drva, gledamo šta sve ne. To se slažem sa vama i to je, nažalost, mislim, da vam kažem, svi smo svjedoci toga. I kroz niz akcija, ekoloških akcija koje mi organizujemo u agenciji, u saradnji i sa nevladinim organizacijama, sa građanama, sa drugim institucijama, kada smo bili u prilici da čistimo određene lokacije upravo zbog tih stvari, smo svjedoci bili upravo to što ste sad naveli. Kese su male, ali naliči šporet koji je u jezeru, zaista, vjerujte, sami građani su krivi, smatramo da su sami građani, jer niko od nas, primjera radi, nije došao iz svoje kuće iz Podgorice da bi u Skadarsko jezero ubacio taj, polazimo od toga. Znači, građani moraju sami doprinijeti poboljšanju stanja životne sredine. Prvo, prije svega, oni moraju voditi računa gdje i na koji način odlažu svoje. Da, znam, ali ranije, do prije nekoliko godina se podgorička omladina izlazila u grad, pa posle nekoliko krigli piva, čašica rakije, se išlo do Budve sa ko zna koliko procenata alkohola u krvi, pa se parkiralo u Podgorici gdje kome padne na pamet. Sad niti kome pada na pamet da se parkira, jer zna da će stići kazna, niti da se vozi, već se zove taksi. Kad je se popilo čašica 2-3, kad je nedozvoljen procenat, i tu su se nekako pravila zavela. Šta je sa ovim? Zar ne može se kaznama spriječiti bacanje? Može. Apsolutno da može. Zašto ih nema? Prvi pokušaj su bili. Zašto svako može bacati smeće? Pa evo, ja ću vam pokušati objasniti, da vam kažem, ne može svako bacati smeće. Neka svako baci smeće u svojoj kući, pa ćemo vidjeti na što će njegov, ali to neće raditi, jer smo svjedoci da sami građani sa svog balkona i svojih stanova, nažalost, bace ispred svoje zgrade, ali oni to ne doživljavaju da je ispred svoje zgrade, nego je važno da je van njihovog stana. Kaznene mjere su jedini način i metod za sprečavanje takvih stvari. Kaznene mjere represivne koje smo trebali da uvedemo mnogo ranije nisu još uvijek, nadamo se da će biti relativno brzo uvedene. Pokušali smo prvo da edukacijama i pokretanjem i podizanjem svijesti građana i javnosti po pitanju životne sredine da dovedemo do unapređenja i da spriječimo takve stvari, takve pojave koje nam se dešavaju. Međutim, kao što vidite i sami, i naveli ste jedan dobar primjer da bez kaznenih mjera zaista teško da možemo doći. Britanci su jednoj svojoj koloniji u Africi koja je imala veliki problem, gledamo prilog, idi, ne brini, odmah ćemo. Samo da to, evo, kratko kažemo, sad ne mogu sjetiti kojoj konkretno zemlji, ako im je plata 100 eura, kazna za bacanje papirića je bila 500 eura.
znaju da većina stanovništva ne može to da plati, ako ne možeš da platiš onda 7 dana obuci naranđasto, izvoli društveno korisni rad. Ako te sramota, onda postoji treća u nivou kazna, to je zatvorska, pa biraj, hoćeš pare, dobrodošao si da platiš, mi ćemo platiti 20 komunalaca da to čiste. Ili čisti ili idi u zatvor. Mislim da u suštini to nije toliki problem. Apsolutno, u pravu ste, kažem. Evo, kroz ovaj primjer koji ste naveli sa povećanim nivoom alkohola u krvi, ste dobar primjer dali da kaznene mjere su jedini način da dođe do sprečavanja širenja otpada po Crnoj Gori. U stvari, i podizanje, to je najbolji način podizanja svijesti građana po pitanju očuvanja životne sredine. Dobro, činjenice da se posljednje godine sprovode protiv nesavjesnih pojedinaca krivične sankcije, to nam je jasno. I sada, ovako slušajući vas, čini mi se da zaboravljamo neke ekološke tačke koje se šire duže od deceniju ili tako, na koje upozoravaju mnoge nevladine organizacije u našoj zemlji koje se bave ovom problematikom. Kažete kese za smeće, industrijski otpad, šporetne drva i šta već ne. Šta je sa kapom? Šta je sa Željezarom u Nikšiću? Šta je sa rudnikom u Pljavljima? Šta je sa svim tim mrljama? To su lokacije koje su upravo predviđene ovim projektom za uređenje industrijskih deponija. Znači, to su jedne od ekološki tačaka prepoznate kroz ovaj projekat koji će biti realizovan i sanirane, znači sam kombinat aluminijuma, Gradac u Pljevljima, deponija pepela i šljake također u Pljevljima, tako da i Jadransko brodogradilište Bijela, Grit, kada je Grit u pitanju. Kada će biti sanirano? One će biti kroz ovaj projekat. Znači, do kraja juna se očekuje, očekuje se saglasnost vlade da se kreditno zaduži kod Svjetske banke, da se izvrše pregovori sa Svjetskom bankom, da se obezbijede sredstva u iznosu od 50 miliona za sanaciju tih tačaka u narednih, već ne možemo precizirati, 3 do 4 godine. Hoćemo li sad saznati kako je ide? Hoćemo, no, to je nemanje lijepoj slici koju naravno vide predstavnici nevladinih organizacija, u prvom redu predstavnici Green Home. Tako, Ida Rastuder je razgovarala sa njima i dala svoj pečat ovoj temi. Evo kako je ona obradila Svjetski dan zaštite životne sredine. Iako je prije 22 godine proglašena za prvu ekološku državu u svijetu, na očuvanju njene životne sredine se malo radi. Sanacija jalovišta u Mojkovcu početak je rješavanja crnih ekoloških tačaka u našoj zemlji. Ostaju nam druge ekološke tačke, kao što nam je kap koji se nalazi u glavnom gradu, dakle baseni crvenog mulja, zatim imamo Nikšićku željezaru, imamo termoelektranu Pljevlja, imamo situaciju da u Pljevljima imamo velika prekoračenja zagađujući čestica, imamo situaciju da zimi prosto stanovnici tog grada ne mogu opstati, da vazduh nije čist, također imamo problem sa brodogradilištem Bijela, sa Gritom. Dodatni problem predstavlja i nepropisno odlaganje elektronskog otpada. U glavnom gradu postoji reciklažno dvorište u kojem građani mogu bezbjedno odlagati stare uređaje. Apelujem na građane da neke stare uređaje jednostavno ne odlažu zajedno sa ostalim otpadom, zato što on u toku, da kažemo, kolektivnog prikupljanja, u dodiru sa kišom, vodom i tako dalje, može biti toksičan, samim tim, dakle, i zagađujući za životnu sredinu. Vrijeme, novac i edukacije stanovništva su ključni za sanaciju ekoloških problema, kažu u Green Home-u. Najmlađi najbrže usvajaju znanje o zaštiti životne sredine, ali pojedinci i preduzeća teško mijenjaju svoje navike. Dobar način da se spriječi nemarno odlaganje otpada bilo bi primjena adekvatne kaznene politike, kažu u Green Home-u. Nažalost, recimo u 2011. godini je bilo svega 50 novčanih kazni za fizička lica, što opet dovodi na teritoriji Podgorice, što opet dovodi u pitanje da li su te kazne iste i naplaćene. Zato što kada su u pitanju zakoni, treba uvezati jednostavno taj pravni sistem, tako da vi kad izrečete jednu kaznu možete i da je naplatite, jer u suprotnom, ukoliko ih samo izričete, a ne možete da ih naplatite, gubimo poentu i smisao kazne. Kako bi Crna Gora zadržala i opravdala epitet ekološke države, Green Home često organizuje kampanje i promocije o značaju očuvanja zdrave okoline. Za obilježavanje Svjetskog dana zaštite životne sredine planirane akcije čišćenja u kampu Konik 1 u Podgorici. Dobro da se radi na tome da se sprovodi aktivna kaznena politika, potvrdili su i iz nevladine organizacije Green Home. Sa druge strane, u našoj zemlji od perioda donošenja deklaracije o ekološkoj državi je doneseno niz zakonskih, podzakonskih akata koji tretiraju ovu oblast. Međutim, koliko su oni u praksi harmonizovani sa zakonodavstvom Evropske unije?
odnosno sa poglavlje 27 koje kao koliko što samo implementira i koliko se primenjuju, ako mislite na taj dio, to sam rekla na početku razgovora, da je potrebno obezbediti prije svega, naglasila bih da su gorući problemi u Crnoj Gori, najveći problemi je ekološki neprečišćene otpadne vode i količina otpada koje su prisutne na cjelokupnoj teritoriji Crne Gore. Za rešavanje tih problema je neophodna izuzetno jaka infrastruktura i potrebna su velika finansijska sredstva. I to je upravo jedan od razloga zbog čega je taj stepen implementacije između ostalog jako nizak tih zakona po pitanju životne sredine, jer vi ako nemate adekvatnu infrastrukturu za koju ste donijeli zakon, ajde recite na koji način gdje smo onda mi od 91. Šta smo mi uradili? Pa jednostavno, uradili smo mnogo. Šta? Ne možemo reći šta na mnogo. Vi upravo moram reći da je donošenje zakona i transponovanje. Evo reći ću po pitanju ova godina, 2013. je u Evropskoj uniji i Evropskoj agenciji za zaštitu životne sredine obilježena godinom vazduha. Ja vam moram reći da je Agencija za zaštitu životne sredine u 2012. godini i mogu reći skoro kada je u pitanju kvalitet vazduha, transponovanje svih evropskih direktiva u Crnoj Gori skoro 100% i uspostavila je državnu mrežu stanica u Crnoj Gori, znači sad na cjelokupnoj po zahtjevima evropskih direktiva i znači imamo sada praćenje kvaliteta vazduha kontinuirano 24-časovno u Crnoj Gori i sve rezultate mjesečno za sada, a uskoro će biti i u realnom vremenu objavljivani na našem sajtu u Agenciji za zaštitu životne sredine, jer smatramo da svaki građanin ima pravo da zna u kakvoj životnoj sredini živi, a samim tim to je jedan od prvih koraka gdje su se najveći napori odradili i zaista se postigao cilj u 2012. godini. I jer da biste unaprijedili, da biste poboljšali životnu sredinu, složit ćete se sa mnom, morate znati kakve, gdje su problemi i kako treba djelovati i koje su to mjere koje treba preduzeti da bi se poboljšalo stanje životne sredine. Dobro, kakav je kvalitet vazduha? Gdje je najzagađeniji vazduh i šta je s našim rijekama? Koliko su one čiste u odnosu na ono vrijeme kad je proglašena Crna Gora ekološkom državom? Nekad se moglo piti iz naših rijeka, kažu, davna prošlost. Nije, baš se ne bi složila, jer kod nas industrija nije se povećala. Otpadne vode koje su bile i tada i danas su prisutne. Znači, kada su projekti po pitanju izgradnje uređaja za prečišćavanje otpadnih voda u našoj zemlji su uveliko odmakli, znači već i realizacija tih projekata, posebno na Crnogorskom primorju, i u toku, znači kada je sjever u pitanju, kada su Krevlja u pitanju, Rožaj također u Mojkovcu ga imamo, kada je bila sanacija jalovišta, urađen je uređaj za prečišćavanje otpadnih voda Mojkovca, u Kolašinu će se također raditi, tako da taj dio ne mogu prihvatiti da su zagađenije danas nego što su bile prije ne znam koliko godina. Sami smo svjedoci da građani utiču i bacanjem otpada u same rijeke i to je jedan zaista problem koji treba riješiti, znači obezbediti što češću i veću infrastrukturu po svim seoskim i ruralnim područjima da ne bismo... Poznato koliko ima procesuiranih krivičnih prijava protiv počinjenja? Ne znam, ekološka inspekcija nije više već godine dana u sastavu Agencije za zaštitu životne sredine, tako da zaista taj podatak, ali mislim da procesuiranih ima jako malo. Dobro, jedan od načina zaštite životne sredine jeste primjena modernih tehnologija, to je bio svojevrstan naziv jednog seminara koji je održan polovinom maja, tako, jedan od podataka objavljenih na sajtu agencije nosi naziv primjena modernih tehnologija u svrhu monitoringa zaštite životne sredine. Kako je protekao seminar i o kakvim savremenim tehnologijama govorimo? Sad ću vam reći, znači to je seminar koji je održan znači u saradnji sa Agencijom zaštite životne sredine u kancelariji UNDP u Podgorici i nevladine organizacije Ozone iz Nikšića i nevladine organizacije digitalizuj.me. Znači, došli smo na ideju da objavimo blog na koje će moći svi građani da slikaju i da prijave nelegalne deponije otpada po čitavoj Crnoj Gori. Znači, vjerujte da je to je jedan od načina za proširenje programa monitoringa i uključivanje građana u sam proces i program monitoringa. Znači, potrebne su nam informacije. Što više informacija imamo, bliži smo nalaženju rešenja i poboljšanju stanja životne sredine kod nas. I taj seminar je ostavio, objavljivanje bloga je imao veliki odjek.
Došli su nam i čak i predstavnici Evropske agencije za zaštitu životne sredine kod nas tog dana, koji su zaista sa jednim oduševljenjem propratili samu akciju. Broj prijava koje smo dobili do tog dana kada je održana međunarodna konferencija, jer to traje i dalje, zaista je bio impozantan. Znači, građani su zainteresovani i zaista na naše zadovoljstvo možemo reći da smo pokušali da animiramo građane i da ih uključimo i da shvatimo da moramo zajednički djelovati da bismo očuvali našu životnu sredinu. Da, ono što će gledalcima biti interesantno, ne znam koliko je validan taj podatak, ja sam negdje našao na informaciju da je u Štokholmu 72. u stvari na toj konferenciji se odlučilo da 5. jun bude upravo dan zaštite životne sredine, da je taj predlog dala Jugoslavija. Jeste li to negdje pročitali? 72. ne, nisam imala taj podatak. Upravo Jugoslavija, na predlog tadašnje Jugoslavije, da to bude 5. jun, usvojeno je i od tada se proslavlja. Upravo taj, vidite koliko obaveze mi tek sada jeste, koliki teret. Da. Dobro, ali koliki taj teret ne može se podijeliti. Kako samo... Kako će biti obilježen datum? To nismo kazali. Da li jeste, je već počelo danas jeste, provođenje aktivnosti? Danas je, obilježava se dan održanjem preskonferencije u prostorima agencije, u stvari u prostorima Ministarstva održivog razvoja i turizma. Agencija će održati preskonferenciju gdje će predstaviti sve projekte koje i aktivnosti koje se realizuju. Također moram napomenuti, jedan od važnih segmenata obilježavanja je i čišćenje dimnjaka u opštini Pljevlja, koji se od 3. do 5. juna dešava. Znači, u organizaciji Ministarstva održivog razvoja i turizma, Agencije za zaštitu životne sredine, uz podršku Tecne Consulting, naše partnerske kuće iz Italije, koju imamo i koja nam je velika podrška po pitanju kvaliteta vazduha, koji se ostvaruje kroz bilateralnu saradnju sa Ministarstvom životne sredine, kopna i mora Italije. Znači, očistit će se 40 dimnjaka u opštini Pljevlja. Održat će se također okrugli sto na temu čisti vazduh za sve, jer kao što znate, to nisam ranije rekla, da je nažalost Pljevlja najopterećeni polutantima kada je u pitanju kvaliteta vazduha, što zbog prisutne industrije, što zbog samog položaja Pljevalja i klimatskih faktora koji su prisutni u toj opštini.